Po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine, službenici SIPE uhapsili su ministra za ljudska prava i izbjeglice u savjetu ministara Miloša Lučića. Osumnjičen je za krivična djela zloupotrebe položaja i ovlaštenja. Iz Demokratskog narodnog saveza, čiji je Lučić član, zahtijevaju profesionalnu istragu. Vjeruju da će Lučić dokazati svoju nevinost. SIPA je u ovoj akciji uhapsila još jednu osobu. Ministar Miloš Lučić uhapšan je jutros u istočnom Sarajevu tužilaštvo BiH, sumnjiči ga za visok nivo korupcije. Sumnjičen je za kazneno djelo zlouporabe položaja ili vlasti povezano sa više kaznenih djela kojima je nanesena šteta budžetskim sredstvima Bosne i Hercegovine, a ostvarena nezakonita imovinska korist za osumnjičenog i njemu bliske i povezane osobe. Indikativno, mimo uobičajene prakse, iz tužilaštva ne saopštavaju ni okvirnu visinu pričinjene materijalne štete po budžet. Nabrajaju da je Lučić mimo propisa trošio sredstva namijenjena za reprezentaciju, nezakonito servisirao vozila kod neovlaštenih osoba, položaj zloupotrijebio pri zapošljavanju i tvrde kako su za sve dokaze prikupili. Međutim, prikupljali su ih i danas po nalogu postupajućeg tužioca i uz asistenciju pripadnika MUP-a Srpske. Istražioci SIPE tragali su za dokaznim materijalom u objektima koje Lučić koristi u istočnom Sarajevu i Sarajevu. U pitanju su pretresi stambenih i poslovnih objekata na 5 lokacija. Po okončanju navedenih aktivnosti lice lišeno slobode će biti prebačeno u prostorije Državne agencije za istrage i zaštitu, gdje će se nad njim izvršiti kriminalistička obrada i ispitivanje u svojstvu osumnjičenog. Simptomatično, ali od prvog dana kada je sredinom maja 2020. godine imenovan za ministra, Lučić je bio meta pojedinih sarajevskih medija. Gotovo na sedmičnoj bazi izvještavali su upotrebi službenih kartica, redovno mu kontrolisali putne naloge i troškove službenih putovanja, bavili se dilemom gdje je i u kom svojstvu uručao, a gdje večerao, da li po nečijem nalogu. U Demokratskom narodnom savezu očekuju da će Lučić dokazati svoju nedužnost. Poznato mi je da određene pritiske koje je gospodin Lučić trpio u skladu sa poslovima koje obavlja, međutim, želim da kažem da vjerujem u institucije države, u pravosudne institucije, očekujem poštenu i fer istragu i očekujem da gospodin Lučić dokaže svoju nevinost. 24 časa je zakonski rok da uhapšenog Lučića službenici SIPE predaju u nadležnost tužilaštva BiH. A da li će postupajući tužilac Elvira Stanojlović eventualno predložiti pritvor, da odluči, ima rok dodatna 24 sata.